Reći da je čovek sam od sebe zao, to je bezočna laž. Šta je bezočna? Pa to da je čovek sam od sebe zao. A to? Da nema ljudi koji su zli po prirodi. Kada, nema da me zaspevaš. Ne, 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 čovek je proizvod svog okruženja. Dobro! Carstvo erotike. Gospodin Konrad Rauch. Komercijalni savjet. Komercijalni savjet? Ja. Uf. Dobro. Onda da vratim ovu torbu gospodinu komercijalnom savjetniku. Nisi se ti zainteresovao za carstvo erotike, jel? Ne, ne. Tako je. Šetete gore dole. Valjda delujete sumnjivo kad stojite u mestu u kojem je kao neko drveće na nekom trgu u ranu mjesecu. Šetete se gore dole. Evo.